Dobroveče, pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 18. januar 2021. godine. Svi putevi prvog prioriteta u Staropazovačkoj opštini su prohodni. Kolovoze su bez leda i snega, potvrdio je za radio i televiziju Stara Pazova Zoran Kostić, rukovodilac zimske službe javnog komunalnog preduzeća Čistoće Stara Pazova. U okviru zimske službe angažovane su bile ralice i posipači, a u proteklom danu bačeno je 20 tona soli i 30 tona rizle. U Čistoći, koja je dežurna 24 sata, održavaju prohodnost puteva još od prvih snežnih padavina i podsjećaju da je svako dužan da očisti sneg na trotoarima ispred svojih kuća i poslovnih objekata. Apeluje se i na vozače automobila i kamiona da skidaju led i sneg sa krovova vozila kako ne bi ugrozili bezbednost ostalih učesnika u saobraćaju. Primer je današnja ledena nezgoda na centru Nove Pazove, kada je pri skretanju kamiona pala veća količina leda na glavnoj raskrsnici na pešačkom prelazu. Na sreću, nije bilo povređenih prolaznika. Vakcinacija za sljedeću prioritetnu grupu u koju spadaju prosvetni radnici, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Vojske Srbije i predstavnici medija počeće sutra. Najavila je premijerka Ana Brnabić. Ona je rekla da su predstavnici medija, posebno medijski radnici koji su stalno na terenu, uvršteni u prioritetnu grupu na apel medijskih udruženja, ali i na molbu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Kako je navela, što se brže i efikasnije obavi vakcinacija, to ćemo se brže vratiti normalnom životu. Izrazila je očekivanje da ćemo uspjeti da se tokom 2021. u zdravstvenom smislu vratimo onome što smo živjeli pre pandemije virusa korona. U Srbiji je u posljednja 24 sata od koronavirusa obolelo još 1578 osoba, od testiranih 9040, dok je 21 pacijent preminuo od posljedica virusa, objavilo je danas Ministarstvo zdravlja. Na bolničkom lečenju nalazi se 5214 pacijenata, od kojih su 182 na respiratorima. Tokom vikenda na teritoriji opštine Stara Pazova registrovano je novih 25 osoba koje su zaražene virusom COVID-19. Saznaje radio televizija Stara Pazova na osnovu podataka iz Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici. Trenutno je kod nas aktivno zaražen 321 slučaj. Kriva zaraženosti je već treću nedelju za redom u silaznoj putanji, ali sve mere će još uvek ostati na snazi. U COVID ambulantama su sve manje gužve, a antigenskih testova ima dovoljno. Vakcinacija zdravstvenih radnika, doma zdravlja i štićenika doma za stare u Novim Banovcima je završena. Uskoro i u Staropazovačkoj opštini sledi vakcinacija ostalih prioritetnih grupa. Saobraćajno preduzeće Lasta Srem Stara Pazova i danas saobraća bez problema, bez obzira na sneg i niske temperature. Od danas su pojačani polasci sa stanice u Staroj Pazovi zbog početka drugog polugodišta i đaka putnika. Danas i sutra važe đačke markice od novembra prošle godine, a od srede su učenici u obavezi da imaju važeći putni dokument za pola januara. Od februara markice će se prodavati po principu iz septembra, za pola meseca dakle, s tim što će na putnom dokumentu biti naznačeno kojim nedeljama učenici putuju u školu. Jučerašnjoj akciji dobrovoljnog davanja krvi, održanoj u Novoj Pazovi, odazvalo se 67 davalaca, od kojih je 5 odbijeno. Prema rečima doktora iz Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine, sve krvne grupe su u deficitu i zbog toga je bitno da se ljudi jave u što većem broju na sljedećim akcijama dobrovoljnog davanja krvi. Sve preventivne mere su poštovane radi sprečavanja širenja virusa u skladu sa propisima. Pre same akcije, ali i po završetku, vršila se dezinfekcija prostorija i površina. Volonteri Crvenog krsta i zaposleni u zavodu imali su adekvatnu zaštitnu opremu, a poštovala se fizička udaljenost. Svakog dana u Srbiji 4 osobe obole od karcinoma grlića materice, a jedna umre od te bolesti.
Prema dostupnim podacima Instituta za javno zdravlje Vojvodine, rak grlića materice je na četvrtom mestu po učestalosti oboljevanja u Vojvodini. Svakog dana u pokrajini jedna žena oboli od tog tumora, a više od 100 u toku jedne godine izgubi bitku s opakom bolešću. Povodom Evropske nedelje prevencije karcinoma grlića materice, zgrada pokrajinske vlade biće tokom cele nedelje osvetljena plavo-zelenom bojom. Na bogojavljenje 19. januara Srpske pravoslavne crkvene opštine Starobanovačka, Novobanovačka, Belegiška i Surdučka upriličit će bogojavljensku litiju i osvećenje Dunavskog toka kod Banovaca. Skup vernika zakazan je za 11.30 ispred hrama Svetog Nikolaja u Starim Banovcima, dok će litija ka plaži Venecija krenuti u podne. Ove godine, zbog poznatih okolnosti u vezi sa epidemiološkom situacijom, neće biti tradicionalnog plivanja za časni krst na bogojavljenje. Odbojkašice Jedinstva upisale su i petu pobedu u sezoni, ovog puta kao gošće savladale su nakon pet odigranih setova Spartak iz Subotice. Poveo je domaćin sa 25-18, istim rezultatom uzvratile su Sremice u drugom setu, treći set također pripada odbojkašicama Jedinstva 25-17, a zatim domaćin uspeva u četvrtom setu 25-23 da produži utakmicu i da odvede meč u peti set. Neizvesno je bilo do samog kraja, pobednik je odlučen tek na razliku 18-16. Odbojkašice Jedinstva trenutno se nalaze na 6. mestu na tabeli i za 2 dana očekuje ih nova utakmica u Superligi Srbije kada će na svom terenu ugostiti ekipu Beograda. U nedelju je u Požarevcu izvučen žreb za polufinaliste 55. Kupa Srbije. U konkurenciji odbojkašica sastaju se Tent iz Obrenovca i Železničar iz Lajkovca, dok će drugi polufinalni par biti repriza prošlogodišnjeg finala Kupa Srbije u kom se sastaju Jedinstvo iz Stare Pazove i branilac titule UB. Prve utakmice biće odigrane 2. februara, dok će se revanš utakmice igrati 16. februara. Odbojkaši Jedinstva poraženi su u 12. kolu Prve lige Srbije u Velikom Gradištu od ekipe VGSK sa 3-0 u setovima i trenutno su na 8. mestu na tabeli. Za nama su 3 ledena dana. Led, sneg i oštru zimu zamenit će gotovo prolećne temperature i to u samo nekoliko dana. Sutra jutarnja od -5, a najviša dnevna do 2 stepena Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i prijatno provedite ostatak večeri.